Do završetka ovogodišnjeg takmičenja u Košarkaškoj ligi Srbije preostalo je da se odigraju još samo tri kola, a u nastavku pohoda na šampionski tron košarkaši Spartak Ofis Šuza ugostiće ekipu Sloge iz Kraljeva. Duel trenutno drugoplasiranih Subotičana i desetorangiranog tima na tabeli odigraće se u subotu 1. aprila u hali sportova sa početkom u 20 časova. Sloga kao samo ime zaslužuje respekt jer je sa velikom tradicijom igrala je prvu ligu bivše zemlje, Jugoslavije. Izbacila je mnogo velikih igrača Asova, grad koji voli košarku. Ono što u kom trenutku se oni sada nalaze je njihov problem, ali je naš problem da se ne opustimo i da mislimo samo o sebi i na način na koji smo do sada sve to radili i uradili, je obaveza da to uradimo i u subotu. Nakon maksimalnog trijumfa u Kraljevu, u okviru prve utakmice četvrtfinala play-offa Super lige Srbije, koja je odigrana u sredu, odbojkaši Spartaka u dobrom raspoloženju i sa velikim ambicijama očekuju revanš protiv ekipe Ribnice. Taj meč na programu je u subotu u hali sportova od 17 časova, a izabranici trenera Ivice Jeftića nadaju se značajnoj podršci sa tribina. Sigurno da je sad taj neki pritisak na nama i da će oni sad doći rasterećeni, jer nemaju šta da izgube. Oni moraju da napadnu iz svih mogućih oružja koje imaju, a mi moramo da im odgovorimo. Na našoj strani je naša hala, naša publika koja nas cele godine bodri i nadam se da će i u subotu biti puna hala i da ćemo uspjeti na krilima naše publike da pobedimo. Posle kratkotrajne reprezentativne pauze, za dane vikenda nastavit će se i Superliga Srbije za fudbalere. U okviru 28. kola igrači fudbalskog kluba Spartak u subotu će biti gosti Kragujevačkog Radničkog 1923, dok drugoplasirani TSC iz Bačke Topole u nedjelju putuju u Surdulicu gdje će odmeriti snage sa Radnikom. Stonoteniseri Spartaka u nedjelju 2. aprila u Zrenjaninu očekuje revanš četvrtfinala play-offa Superlige Srbije protiv ekipe Stenesa. Iako žarko žele da se plasiraju u polufinale, izabranici trenera Mirka Gavrilovića neće imati ni malo lak zadatak jer moraju da se iskupe za poraz u Subotici od 4:3. To je neizvestan meč, to je stvarno onako meč gde je bitna tako da kažemo mi postava ko će sa kim igrati tamo. Ali ako mi to pogodimo i ako ja uspijem da igram sa nekim protivnicima koji meni odgovaraju i naš internacionalac iz Mađarske, onda imamo veliku šansu da pobedimo i pre tih 4:3. Ako slučajno dođemo do dubla, sad znamo da imamo dobar dubal, imamo i tu šansu da pobedimo i onda da se broje setovi. Tako da imamo velike šanse za pobedu, idemo tamo spremni sa puno samopouzdanja i nadamo se najboljem. Očekujemo težak meč, u prvom delu sezone smo ih dobili 4:3. Pa smo sad izgubili 4:3, tako da mislim da će opet biti jako težak meč i nadam se da ćemo dobiti jer ako pobedimo onda imamo šanse da prelazimo u drugu rundu. Osim toga, perspektivni stonoteniser Spartaka Nemanja Marković branit će boje kadetske reprezentacije Vojvodine na međunarodnom turniru Dubravita u Rumuniji, a 16-godišnji Luka Vidović nastupaće za novosadski Spin na ekipnom prvenstvu Srbije za osobe sa invaliditetom, čiji domaćin će biti Bojnik kod Leskovca.